Godinama unazad, deo puta od raskrsnice od crkve do uključenja na magistralni put u Prijepolju veoma je kritičan i opasan i često su se javljali problemi prilikom padavina jer nisu bile rešene površinske vode. Nedostajala je i pešačka staza što je dovodilo do povređivanja pešaka. Pored izgradnje priključnih saobraćajnica koje je počelo u četvrtak, uskoro će se nastaviti i sa radovima na sanaciji mosta preko Seljašnice kao i izgradnja kružnog toka na kolovratu. Sad se radi prva faza koji je također vredan projekat i radi se iz sredstava Srbija puteva, gde će se uraditi modern priključak na magistralni put, ali istovremeno pripremamo i u stvari gotov nam je projekat, ovih dana treba bude gotova građevinska dozvola da se nastave ti radovi zajedno sa kružnim tokom na rasinci na kolovratu. To je čuvena rasinca u nekadašnjoj industrijskoj zoni koja će opet nekada biti aktualna, ali i sada je tu i dalje industrijska zona. Taj drugi projekat obuhvata i rekonstrukciju i sanaciju mosta preko Seljašnice. Radovi na izgradnji kružnog toka, priključnih saobraćajnica i sa sanacijom kamenog mosta ukupne su vrednosti oko 100 miliona dinara. Njihovim okončanjem dobit će se moderan i potpuno bezbedan put. Nadamo se da ćemo ovih dana imati dozvolu za gradnju, projekat smo davno uradili i ako uspemo se dogovorimo sa Srbija putevima da se radovi nastave, da budu sinhronizovani i da dobijemo jedan veliki komad saobraćajnice potpuno moderno rešen sa pešačkim stazama sa oba dve strane, sa rasvetom, sa rešenjem površinskih voda, sa kvalitetnim uključenjem na magistralni put. Podsjetimo, most preko Seljašnice zatvoren je za saobraćaj još početkom godine, a vozila se od tada preusmeravaju na obližnji novi most koji spaja centar grada sa magistralnim putem Beograd-Podgorica. Do prekida izvođenja radova došlo je zbog problema koji su se pojavili u samoj konstrukciji, pa će kroz takozvani PIDIK javnu nabavku, projektovanje i gradnje, novi projektant Srbija putevi u ovom slučaju biti u obavezi da projektuje i izvodi radove na potpunoj rekonstrukciji mosta.